Cijenjeni gledatelji, dobro veče. Vrijeme je za novo izdanje informativne emisije Hronika Sana. Iz sadržaja izdvajamo. Zagrebačko tužilaštvo podiglo je optužnicu protiv 68-godišnjeg Dane Lukajića, nekadašnjeg komandanta koncentracionog logora Manjača i bivšeg kapetana prve klase vojske Republike Srpske, koji je 30. juna uhapšen u Hrvatskoj i tereti se za zločine prema ratnim zarobljenicima. Optužnica Lukajića tereti da je od sredine juna do 16. septembra 1992. tokom oružanog sukoba u Bosni i Hercegovini u logoru Manjača prilikom ispitivanja dvojce zarobljenih pripadnika HVO i trojce zarobljenih pripadnika HOS-a u više navrata zapovjedio pripadnicima Vojske Republike Srpske da za vrijeme ispitivanja ili nakon njega tuku i zlostavljaju zarobljenike. Oni su palicama tukli zarobljenike, a okrivljeni se tereti i da je lično trećeg pripadnika HOS-a udarao drškom pištolja po glavi, metalnom stolicom po leđima, čupao mu nokte, udarao čekićem po šaci desne ruke, dok su mu pripadnici Vojske Republike Srpske držali ruku govoreći da to rade kako više nikad ne bi mogao pucati na nekoga. Lukajić je uhapšen 30. juna ove godine prilikom ulaska u Hrvatsku s grupom koja je išla na komemoraciju fašističkim žrtvama u Jadovnom i od tada se nalazi u pritvoru. Bivši logoraši i žrtve koji su bili zatočeni u ovom logoru pozdravili su podizanje optužnice. Naš stav je da je svako onaj ko uhapsi ratnog zločinca je u pravu i da mi takve sve slučajeve podržavamo. Poznavajući tog istog Lukajića koji je bio naredbodavac mnogih zlodjela gore, mi smo u podršci vlastima, hrvatskim vlastima koji su ga uhapsili. Lukajić je bio jedan od izvršioca svih zlodjela na Manjači. Tako da je u potpunosti u pravu vlast koja ga je uhapsila i koja ima od njemu svesrdne podatke. Ja se ovim pozivam tužilaštvo i pozivam sudstvo da se uključuje u što većem hapšenju svih zločinaca koji su to radili sa nama logorašima i civilima žrtava rata. Manjača u tom momentu je bila kao logor. Bila je jednostavno jedno poljoprivredno dobro za potrebe tadašnje JNA i to poljoprivredno dobro su ispražnjene tri štale. I u te tri štale su zatvarane pa i do 3000 ljudi, a procjenjiva se da negdje od 5 do 8000 ljudi kroz te tri godine, odnosno 4 godine, prošlo kroz logor Manjača. Kroz koncentracioni logor Manjača tokom nekoliko mjeseci 1992. godine prošlo je oko 5000 Bošnjaka i Hrvata iz nekoliko općina sjeverozapadne Bosne, među njima i veliki broj Sanjana. Logoraši koji su proveli nekoliko mjeseci u ljeto 1992. godine zatvoreni u ovaj koncentracioni logor živjeli su u teškim i nehumanim uslovima. Mnogi su svakodnevno bili mučeni i zlostavljani, a veliki broj logoraša je i ubijen na ovom mjestu. Ljudi su bili zatvoreni u hangarima i živjeli su bez elementarnih životnih i higijenskih uslova. Situacija se počela mijenjati nakon saznanja svjetske javnosti o postojanju logora i kada su logoraši evidentirani od strane Međunarodnog Crvenog krsta. Vlasti u Republici Srpskoj tada su pod pritiskom svjetske javnosti bili primorani da rasformiraju ovaj zloglasni koncentracioni logor. Posljednja grupa zatvorenika iz logora Manjača oslobođena je 22. decembra 1992. godine i poslije toga logor je rasformiran. I ove godine Regionalni savez Udruženja logoraša Banja Luka i Udruženja Sanskog mosta, Prijedora i Ključa organizirat će posjetu u mjestu gdje se nalazio logor. Posjeta će biti organizovana u subotu 17. novembra, a autobus iz Sanskog mosta polazi u 8 sati ispred zgrade u ulici Muse Ćazima Ćatića gdje se nalaze prostorije udruženja.
U Sanskom domu zdravlja danas je započela vakcinacija protiv sezonske gripe, a u tu svrhu Zavod zdravstvenog osiguranja Unsko-sanskog kantona obezbijedio je 350 besplatnih vakcina za sanske pacijente. Kako nas je upoznala doktorica Nada Elijaš, načelnica epidemiološke službe, vakcine su namijenjene pacijentima iz takozvanih rizičnih grupa stanovništva, a radi se o starijim osobama, hroničnim bolesnicima te pacijentima čiji je imunološki sistem slabiji nego u zdravih ljudi. Dobili smo 350 doza iz Zavoda za javno zdravstvo iz Bihaća. 350 doza vakcina donirani daju se ljudima koji su kardiovaskularnih oboljeli od moždanih udara, od dijabetesa, povišenog krvnog tlaka, zatim ljudima iznemoglim koji su preko 65 godina i svim drugima koji žele da se vakcinišu, da se odbrane od influence, odnosno od gripe. Dodala je kako je preventivna vakcinacija najbolji način zaštite od virusa gripe, ali pored toga stanovništvo se savjetuje da vodi računa o mjerama prevencije kako bi se zaštitili od različitih vrsta bakterija. Gripu izaziva više virusa, odnosno najčešće virusa izaziva i može da izazove epidemiju gripe. Ljudi trebaju da prepoznaju gripu ako imaju simptome groznice, bolova u grlu, bolove u nosu, curenje iz nosa, glavobolje, ne samo grlobolje, nego i glavobolje, umor, bolove u zglobovima. To su simptomi gripe i trebaju da se jave svojim ljekarima radi preventivnih mjera. A da bi se zaštitili protiv gripe, trebaju da izbjegavaju prostore više koji su zatvorene prostorije. Zatim trebaju da se zaštite što više da koriste antipiretika, vitamina C, inače vitamina, voća, povrća. Prema njenim riječima, na području općine Sanski most do sada su zabilježeni sporadični slučajevi oboljenja od gripe, a očekuje se da u narednom periodu broj oboljelih bude znatno veći. Pa bilo je slučajeva sa povišenom temperaturom, slučajeva koji su kašalj, grlobolja, glavobolja, ali to su i simptomi slični gripi, ali ne u pravom smislu gripa, odnosno imali smo sporadične slučajeve. Iz Sanskog doma zdravlja savjetuju stanovništvo da se pridržava preventivnih mjera kako bi izbjegli pojavu gripe. Ne preporučuje se boravak dugo u zatvorenom prostoru, naročito gdje boravi puno ljudi. Jedan od načina zaštite zdravlja u vrijeme sezonske gripe je jačanje imunološkog sistema vitaminima, što znači da ishrana treba biti veoma bogata namirnicama kao što su voće i povrće. Vlada Federacije BiH donijela je danas na sjednici odluku o proglašenju 26. novembra neradnim danom u Federaciji BiH. Kako je obrazloženo, 25. novembar, Dan državnosti Bosne i Hercegovine, ove godine pada u nedjelju, a s obzirom na značaj prvog zasjedanja ZAVNOBiH-a, a tim više što je riječ o jubilarnoj 75. godišnjici tog historijski važnog događaja, odlučeno je da ponedjeljak, 26. novembar, bude neradni dan u Federaciji BiH. Saopšteno je iz Ureda za odnose s javnošću Vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Na teritoriji Bosne i Hercegovine od danas za sve vozače zakonski obavezno posjedovanje i korištenje zimske opreme, bez obzira na uvjete. Također, vrijeme je da svoje vozilo pripremite za zimske uvjete kako na niskim temperaturama ne bi došlo do velikih oštećenja ili u najgorem slučaju nesreće. O tome više u prilogu Bihamka.
Na teritoriji Bosne i Hercegovine od danas je za sve vozače zakonski obavezno posjedovanje i korištenje zimske opreme, bez obzira na zimske uvjete. Prije nego krenete na put, potrebno je da pripremite svoje vozilo za vožnju u zimskim uvjetima. Provjerite tečnosti sistema u motornom vozilu zbog velikih razlika temperature zraka koje su uobičajene za prostore u Bosni i Hercegovini i do minus 20 stepeni. To se prvenstveno odnosi na rashladnu tečnost motora, potrebno je zamijeniti tečnost za pranje vetrobranskog stakla optimalnom tečnosti predviđenom za zimske uslove koja je otporna na niske temperature. Potrebno je pregledati nivo motornog ulja za podmazivanje, potrebno je ispitati tačku uključanja kočione tečnosti kao i kontrolu aktivnih izvršnih elemenata, kočione diskove i pločice. Potrebno je provjeriti i sistem paljenja. Uzrok nemogućnosti pokretanja motora na dizel gorivo može biti u grijačim svjećicama, grijačima, posebno kod starih vozila koja se neredovno održavaju ili kontrolišu. Dok kod motora na benzin gorivo dovodi istrošenost, zaprljanost svjećica, zagenerisanje varnica može biti uzrok nemogućnosti pokretanja motora. Startna baterija treba biti potpuno napunjena i ispravna. Kablovi i polovi trebaju biti očišćeni i zategnuti. Kao najvažniji element sigurnosti mogu se izdvojiti pneumatici koji treba da budu prilagođeni zimskim uvjetima. Preporučuje se da gume mijenjate svake 2 godine. Dubinu gazećeg sloja možete lako provjeriti kovanicom od 2 konvertibilne marke. Kovanicu ugurajte u šaru gume jer je spoljni prsten ove kovanice širok 4 mm što odgovara dubini minimalno dozvoljene šare na pneumatiku. Postavljanje lanaca nije komplikovan poduhvat i traje svega nekoliko minuta. Lanac je potrebno raspetljati prije nego što ga postavite. Duži kraj lanca ostavite ispred sa vaše desne strane i na kraju ga dobro pričvrstite. Preporučuje se da nakon što postavite lance, vozite nekoliko metara, a potom ih opet dodatno stegnete. Provjerite da li su vam brisači na vjetrobranskim staklima oštećeni, jer ukoliko jesu, neće vršiti svoju funkciju i smanjit će vam vidljivost. Također, potrebno je izvršiti i detaljan pregled signalizacije na vozilu. Narednog vikenda će se u Banja Luci održati državno prvenstvo u karateu za kadete, juniore i mlađe seniore. Na ovom velikom takmičenju će nastupiti 3 mlade sanske sportašice, Sarah Tetarić, Rejhana Beširević i Edna Alukić, koje se nadaju da bi se mogle popeti na pobjedničko postolje. Mlade takmičarke iz Sanskog mosta, Sarah Tetarić, Rejhana Beširević i Edna Alukić, nagrađene su za svoj naporan rad i trud u karate klubu Hurije. Ove perspektivne sportašice su, nakon ostvarenih dobrih rezultata u ovoj, a posebno u prošlim godinama na brojnim domaćim i međunarodnim takmičenjima, dobile šansu da brane boje kluba, ali i grada Sanskog mosta, na državnom prvenstvu Bosne i Hercegovine u karateu za kadete, juniore i mlađe seniore, koje će se u narednu subotu održati u Banja Luci. Ovaj veliki sportski događaj će se održati u sportskoj dvorani Borik uz učešće oko 150 klubova sa preko 600 takmičara iz čitave Bosne i Hercegovine. Trener karate kluba Hurije Kemal Hodžić Hepa naglašava da su njegove pulenke odradile naporne treninge i spremne će putovati u Banja Luku. On kaže da će Sara Rehana jedna nastupiti u konkurenciji kadetkinja gdje je najjača konkurencija, ali se nada da bi njegove takmičarke mogle iznenaditi iskusne protivnice i doći do medalje. Ove godine nismo baš išli na neke jače turnire, tako da smo sigurni 100% da su spremne. Išli smo na slabije turnire ovdje, međunarodne i to, a ne neko evropsko, svjetske kupove, nismo išli, tako da smo imali slabe pripreme. U zadnje 2-3 mjeseca smo dobro radili, mogli smo se za ovo državno prvenstvo. Evo od ovih 15 kadeta naši, mi smo odabrali ove 3 koje tipujemo, koji idu na medalje. Znači, 60-70% na medalje. Znate da je na državnom prvenstvu teško uzeti medalje.
tu će biti negdje oko 150 klubova. To je uvjetira za Europsko prvenstvo, za svjetsko prvenstvo, za godinu i pol, za dvije godine, za olimpijske igre. Znači sve tu sada budu tako. Velika im je šansa da odu, eto i pokažete se, pa da vidimo. A mi se nadamo ako onda ovaj kolektiv da će doći do Mlada sanska Hurija Rejhana Beširević iza sebe ima već sjajne rezultate. Nada se da će u Banja Luci ponovo opravdati ukazano povjerenje svog trenera, te da će kao i do sada na dostojanstven način predstaviti svoj klub, ali i grad Sanski Most. Spremali smo se teško ove godine i naravno očekujemo rezultate kao što smo ostvarivali do sada. Uglavnom su to bila kantonalna takmičenja na kojim smo osvajali prva mjesta, a nadamo se da ćemo ostvariti rezultat na državnom takmičenju koji će se držati ove subote. Očekujem da će napraviti neki rezultat koje god to mjesto bilo, zato što to je ponos ovog kluba, ponos ovog grada i ponos same mene. I očekujem nešto od sebe zato što stvarno smo teško trenirali. Edna Alukić ima niz uspješnih sezona, a i ovoj godini je osvajala medalje na prvenstvima i velikom broju turnira. Ona kaže da spremno ide na još jedno veliko takmičenje i da će se sa svojim klubskim kolegicama pokušati popeti na pobjedničko postolje. Pa spremila smo se već jedno duže vrijeme. Potrudila sam se koliko god da sam mogla, dajemo sve od sebe. Cilj je da se popnemo na prijestolje, makar to bilo i treće mjesto. Sara Teterić se sa svih takmičenjima na kojima učestvuje po običaju kući vraća sa osvojenim medaljima. Treba istaći da je već imala uspjeha na državnim prvenstvima, što joj je omogućilo da u dresu reprezentacije Bosne i Hercegovine nastupi i na svjetskom kupu u Umagu, gdje je osvojila odlično peto mjesto. Za Sarah je predstojeće prvenstvo Bosne i Hercegovine novi izazov, a ona se nada svom još jednom dobrom nastupu. Naporno smo radili, trenirali, trudimo se, nadamo se rezultatima. Za sad nas je prijavljeno oko 28-9. Prijave traju još dva dana, pa očekujem neki rezultat zato što naporno i radimo. Sarah, Rejhani i jedni želimo puno sportske sreće da u Banja Luci zabilježe uspješan nastup i obradaju nas sa osvajanjem novih medalja. No, iako to i ne ostvare, treba još jednom naglasiti da su one još mlade i slobodno možemo reći njihovo vrijeme tek dolazi. Poštovani gledatelji, večeras u programu Radio Televizije Sana u 20 sati i 5 minuta pratite novo izdanje emisije Sunčana strana obale koju vam toplo preporučujemo. Na kraju emisije i nekoliko informacija o vremenskim prilikama. Prema najavama meteorologa, sutra će biti pretežno oblačno vrijeme, s tim da lokalno može pasti malo kiše. Na planinama u centralnim i istočnim područjima povremeno veoma slab snijeg. Najniža jutarnja temperatura zraka većinom između minus 2 i 3, a najviša dnevna uglavnom između 5 i 11 stepeni. Bilo bi to sve u večerašnjem izdanju informativne emisije Hronika Sana. Hvala vam za pažnju i do gledanja.